Svo to opremanje dobit ćemo 300.000 evra, a realizovali smo sljedeće obuke. Obuke za šivenje i krojenje, tu ćemo dobiti 6 miliona dinara. Onda obuka za zavarivanje metalskih konstrukcija, 16,5 miliona dinara. Tu ćemo dobiti 5 radnih mesta sa svim tipovima zavarivanja, sa ventilacijom koja ima filtre i koja je po svim evropskim standardima vrlo skupa oprema, ali vredna i korisna je. Zanimanje zavarivač je veoma, veoma tražno. Također, realizovali smo, verifikovali smo za obuke konvencionalni strug i glodalica, CNC strug i glodalica, elektrotehnično u mehatronici, PLC programer u mehatronici, mašinstvo u mehatronici, električar i ja mislim da je to sve. Kako smo realizovali te obuke? Imali smo niz sastanaka sa privrednicima gdje smo njima pokazali šta smo uradili, oni su nama dali sugestije šta je njima potrebno. Te kada smo se usaglasili, napisali smo elaborat koji smo poslali Ministarstvu prosvete i koji je verifikovan. Na osnovu toga, kada polaznik prođe tu obuku, on će imati to u radnoj knjižici. Sa 3 mjeseca obuka je, dobiju se polukompetencije, sa 6 mjeseca se dobiju potpune kompetencije koje su u rangu trećeg stepena formalnog obrazovanja. Tako da smo se mi potrudili da ponudimo sve što je potrebno pirotskoj privredi, ministarstvo je to prepoznalo i zato smo dobili 300.000 evra za opremanje Centra za obrazovanje odraslih.